an happy face. Come on, acolo frumos și cu șiși, go! Zašto je za znak odobren crveni krst na belom polju? A treći i četvrto žensko kolenicije? Zarobljenike i svijet. Ja sam Sad ja jedu ši, ja, bez dalje. E, daj, ne, ajde sad da krenem. Čekaj, još su plata gotovi. Još neko zvađa, neko zvađa.